Nastupanjem povoljnijih vremenskih uslova, dakle povećanjem temperature vazduha, strujanjem vazduha, povoljnim vazdušnim pritiskom dolazi do smanjenja zagađujućih materija, odnosno koncentracija suspendovanih čestica PM10 i PM2,5, tako da je od današnjeg dana stanje prihvatljivije. Kako je bilo stanje minulih dana i prema podacima Agencije za zaštitu životne sredine mogli smo da vidimo da je Pirot bio među onim gradovima u kojima je vazduh bio veoma zagađen? Proteklih nekoliko dana vazduh u Pirotu prvenstveno zbog koncentracija suspendovanih čestica je bio jako zagađen. Vrednosti ovih zagađujućih materija su se kretale i po nekoliko puta iznad granica, odnosno iznad propisanih i tolerantnih vrednosti. Da li je to bilo tako tokom celog dana ili postoje periodi dana kada je posebno zagađen vazduh? Šta pokazuju vaši parametri? Pa, pre svega, parametri pokazuju da je najveća koncentracija zagađujućih materija u ranim jutarnjim kao i u večernjim časovima kada je niža temperatura vazduha, kada je loženje intenzivnije, dakle i kada je aktualna i temperaturna inverzija, da je hladniji vazduh u kotlini dok je topliji vazduh u brdskim predelima. Tako da ove nepovoljne vremenske prilike uz pojačano, dakle, i loženje dovode do toga da je vazduh bio zagađeniji nego obično. Tokom celog dana, dakle, bio slučaj da su ove vrednosti bile visoke, ali naročito u ranim jutarnjim i kasnim večernjim satima. Kakve su sada preporuke za građane kada je reč i mi možemo i ovako, da kažem, laički da osetimo da nešto nije u redu u vazduhu, pa kakve su preporuke za sve? Pa ovako, postoje kategorija stanovništva kojima se ne preporučuje izlazak kada je aktualno pojačano zagađenje vazduha, to su hronični bolesnici, prvenstveno koji pate od respiratornih ili kardiovaskularnih hroničnih oboljenja. Dalje, ugrožena kategorija su i starije osobe, kao i deca i trudnice, tako da se njima ne preporučuje preterano, odnosno preporučuje se da izbjegavaju duži boravak na polju tokom perioda pojačanog zagađenja. Pored toga, i zdravim osobama se u ovom periodu ne preporučuje niti pojačana fizička aktivnost, niti duži boravak na otvorenom. Ali svi moramo da funkcionišemo, da završavamo dnevne obaveze, pa da li je tu rešenje možda i one maske koje nas asociraju na epidemiju virusa korona, ali eto u ovom slučaju da li mogu da pomognu, posebno kod osjetljivijih grupa koje prosto moraju takođe da funkcionišu? Pa, obične hiruške maske nisu od velike pomoći jer su ove čestice promera nekoliko mikrometara, znači dok partikularne maske koje ste imali prilike da vidite i za vreme korone mogu, znači, delimično da smanje koncentraciju čestica koju udišemo i koja prodire do naših donjih disajnih puteva. Ali najbolje izbjegavati ukoliko ne moramo da izlazimo. Tako je, složio bi se.